Dobroveče, gledate Vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Herceg-Novsko odjeljenje suda za prekršaje u Budvi tokom prošle godine riješilo 1788 predmeta. Prema projektu Agencije za izgradnju i razvoj u naredna 2 dana asfaltiranje Željezničke i Dragomirske ulice u Zelenici. Od sutra u upotrebi digitalne parking karte. Odličan nastup Nemanje Mikulića na seniorskom karate prvenstvu Balkana u Budvi. Sjutra sunčano, vjetar sjeverni i sjeveroistočni. Sud za prekršaje u Budvi je tokom 2024. godine u radu imao 19.386 predmeta, a naplaćeno je više od 2 miliona eura novčanih kazni, od čega je u Herceg-Novskom odjeljenju riješeno 1788 predmeta i naplaćeno oko 230.000 eura novčanih kazni i troškova postupka. Tokom prethodne godine Sud za prekršaje u Budvi, u okviru kog funkcioniše i Herceg-Novsko odjeljenje, u radu je imao 13.651 prvostepeni prekršajni i 5.735 izvršnih predmeta. Kako je za Radio televiziju Herceg-Novi ocijenio rukovodilac Herceg-Novskog odjeljenja sudija Andrija Vojvodić, sudeći po rezultatima 2024. godina je bila uspješna. U toku izvještajnog perioda ukupno je riješeno 14.510 predmeta, odnosno nekih 75% od ukupnog broja predmeta, dok je na kraju godine ostalo neriješeno 4.876 predmeta, odnosno nekih 25%. U prosjeku po sudi je riješeno oko 1.312 predmeta, te nivo ažurnosti na nivou suda iznosio oko 108,5%. Vojvodić navodi da je tokom 2024. ukupno naplaćeno 2.040.035 eura novčanih kazni, troškova postupka i sudskih taksi. Veliki porast u odnosu na prethodnu 2023. godinu, odnosno povećanje od preko 230.000 eura naplaćenih više prihoda u odnosu na period prošle godine. Treba istaći da je sud tokom većeg dijela 2024. godine postupao sa čak 2 sudija manje nego što je to bilo propisano, odnosno predviđeno za prethodnu godinu. Kada je riječ o Herceg-Novskom odjeljenju Suda za prekršaje u Budvi, tokom 2024. godine u radu je ukupno bilo 2.647 predmeta. Uspješno je riješeno 1.788, dok su u ovu godinu prenijeta 522 predmeta. Što se tiče same strukture predmeta u radu, tu dominiraju predmeti propisani Zakonom o bezbjednosti saobraćaja na putevima, predmeti Zakona o javnom redu i miru, Zakona o sprečavanju korupcije, Zakona o zaštiti od nasilja u porodici, o sprečavanju zloupotrebe droga, kao i drugih oblasti, ali u znatno manjem procentu. Tokom 2024. godine u odjeljenju Herceg-Novom ukupno je naplaćeno oko 230.000 eura novčanih kazni i troškova postupka. Herceg-Novsko odjeljenje Suda za prekršaje je tokom 2024. godine riješilo više predmeta u odnosu na priliv, pa je ažurnost na visokom nivou i pored činjenice da je gotovo pola godine sud postupao sa sudijom manje nego što je predviđeno, zaključuje Vojvodić. Odbornici lokalnog parlamenta sjutra će u 10 časova nastaviti 23. redovnu sjednicu Skupštine opštine Herceg-Novi i diskutovati o preostaloj 21. tački dnevnog reda. Osim programa rada opštinskih preduzeća, agencija i ustanova čiji je osnivač opština, dnevnim redom je predviđena i rasprava o predlogu odluke o otpisu dospjelih kamata, imajući u vidu da je nedavno u Skupštini Crne Gore izglasan istovjetni zakon. Radovi na asfaltiranju Željezničke i Dragomirske ulice u Zelenici u dužini od oko 1500 metara prema projektu Agencije za izgradnju i razvoj odvijaju se shodno planu. Vrijednost radova procijenjena je na 110.000 eura. Radovi na uređenju ulica u Herceg-Novom odvijaju se u kontinuitetu prema projektu Agencije za izgradnju i razvoj. Asfaltiranju Željezničke i Dragomirske ulice u Zelenici, koje će biti okončano u naredna 2 dana, pogoduje, kako navode, stabilizacija vremenskih prilika. Posle par kišnih dana nastavlja se u Zelenici i iz Igala smo se preselili ovdje.
Trenutno smo u Željezničkoj ulici i u Dragomirskoj gdje će se u naredna 2 dana obavljati radovi. Neka dužina je nešto više od 1500 metara. Vrijednost radova je oko 110.000 eura. Ovo je bilo na tenderu koji je raspisan od opštine Herceg Novi, koji je dobila firma Bemax kao najpovoljniji ponuđač. Ukupna vrijednost radova cijelog tendera je oko 380.000 sa PDV-om. Sve mjesne zajednice obuhvaćene su radovima kako bi poboljšali putnu mrežu shodno potrebama stanovništva, ističe Samarčić. Kao i ranijih godina u svim tenderima i asfaltiranja i betoniranja sve su mjesne zajednice uključene i svi imaju predloge za svoja mjesta i tako se onda prioritetnije ulice uzimaju u obzir. Tako će biti u narednom tenderu koji će biti raspisan i će biti stvarno veliki broj ulica u cijeloj opštini. Posljednji tender je dobila firma Bemax iz Podgorice, nadzor vrši Agencija za izgradnju i razvoj Herceg Novoga, tako da evo se protiče u odličan red. U okviru objedinjenog tendera za asfaltiranje više gradskih ulica vrijednosti 380.000 eura biće asfaltirana dionica na Šištetu, a novu podlogu dobit će i igralište u naselju Srbina. Parking servis od sutra će funkcionisati po novom softverski unaprijeđenom aplikativnom sistemu. Umjesto dosadašnjih kiosk karata, korisnici će uslugu parkiranja izmiriti kupovinom digitalne parking karte. Herceg-novsko preduzeće Parking servis nastavlja sa unapređenjem sistema kontrole i naplate, a od ove sedmice korisnicima će biti dostupne i digitalne parking karte. Jednom kupljena digitalna parking karta se odmah aktivira i automatski postaje vidljiva u sistemu parking servisa, što znači da kontrola parkiranja može lako verifikovati status plaćenog parkiranja. Jedna od novina je i digitalni kiosk, sa čime počinjemo sutra, 4.3. Novina je to da kiosk karte odlaze u zaborav, znači korisnici naših usluga na jednom od 14 prodajnih objekata će moći da kupe kiosk kartu tako što će reći svoju registarsku oznaku i vrijeme za koje će da koriste parking. Vrlo bitno je to da su prije korisnici kad kupe kiosk kartu morali da je donose do vozila, a sad to više neće biti slučaj, znači kad plate i unesu registarsku oznaku ide direktno u sistem. Kupovina digitalnih parking karata biće omogućena na svim prodajnim mjestima kao i do sada, kazao je Tomašević. Pokrivene su sve lokacije u gradu, znači svuda gdje ima naplate parkiranje postoji po par objekata za prodaju kiosk karata, a sad će biti prodaju digitalnih karata. Prilikom plaćanja parkinga dobit će potvrdu o plaćenom parkingu na kome je naznačena registarska oznaka i dobit će fiskalni račun. Stare kiosk karte građani će moći koristiti do 1. juna, nakon čega će one biti potpuno uklonjene iz upotrebe, bez obzira na godinu označenu na kartama. Služba komunalne policije i inspekcijskog nadzora zabilježila je 130 prijava u protekloj sedmici koje su se mahom odnosile na oblast saobraćaja i komunalnog reda. Proteklu sedmicu obilježila je završnica praznika Mimoze, a kako navode i službe komunalne policije i inspekcijskog nadzora, nisu zabilježeni veći problemi. Mi smo kao služba odradili svoj posao zajedno sa ostalim službama u gradu, a to je da smo proveli praznik do samog kraja. Protekla sedmica bila je uobičajena po broju prijava u odnosu na prosjek koji je, da kažemo, uobičajen za ovaj dio godine i to je otprilike nekih u prosjeku oko 130 prijava na sedmičnom nivou. A najviše se prijave uvijek odnose na oblast saobraćaja i generalno komunalnog reda. Možda je tu malo na oblast stanovanja više, kao i na stanja na putevima u smislu gužvi. Stalne su kontrole saobraćaja na šetalištu, napominju iz ove službe. Pa što se tiče saobraćaja na šetalištu, mi tu imamo redovne kontrole naših kolega, pogotovo dostavna vozila da kažemo, u periodu do 9 časova da obave sve svoje obaveze koje moraju da obave. Također kontrolisat ćemo i drumski saobraćaj na cijeloj teritoriji cijele opštine Herceg Novi, bez obzira dakle, i na Podima i na Toploj 2, gdje god imaju aktivna gradilišta, odnosno gdje može da dođe do prekoračenja tonaže, a bez odgovarajuće dokumentacije. U narednom periodu aktivnosti ove službe u saradnji sa opštinskim i državnim institucijama bit će usmjerene na pripremanju turističke sezone.
Agencija za izgradnju i razvoj Herceg Novog produžila je rok do 10. marta za podnošenje dokumentacije za sufinansiranje radova na fasadama zgrada na teritoriji opštine za ovu godinu. Sredstva su predviđena budžetom opštine. Kako je navedeno u javnom pozivu, sufinansiranje radova podrazumijeva učešće opštine u visini od 50% vrijednosti po predračunu radova sa specifikacijom ponuđača koju je usvojila Skupština etažnih vlasnika. Na osnovu odluke o budžetu opštine Herceg Novi, iznos ukupno odobrenih sredstava za sufinansiranje radova na fasadama iz budžetskih sredstava za 2025. godinu iznosi 250.000 eura. Za podnošenje zahtjeva potreban je dokaz da je objekat legalan, da je formirana Skupština etažnih vlasnika i upravnika stambene zgrade, te da je u registru stambenih zgrada nadležnog sekretarijata. Dostavljanje zahtjeva moguće je u Agenciji za izgradnju i razvoj grada na adresi Trg Hercega Stjepana broj 8 u zatvorenoj koverti sa naznakom za učešće u javnom pozivu za sufinansiranje radova na fasadama zgrada. Hercegnovska pozorišna publika tokom marta moći će da pogleda 3 predstave na sceni dvorane Park, a riječ je o komadima Zvezdara teatra, Knjiga o Milutinu, Veliki talas i Kuća. Predstava Knjiga o Milutinu biće izvedena na sceni dvorane Park 11. marta. Ova monodrama rađena je po istoimenoj knjizi Danka Popovića koju je adaptirao i režirao Egon Savin, a igra Nenad Jezdić. To je lična priča o Prvom svjetskom ratu, o muci i stradanju. Knjiga o Milutinu Zvezdara teatra u izvođenju Nenada Jezdića, predstava koja je u režiji Egona Savina već godinama adut Zvezdara teatra i na matičnoj sceni i na gostovanjima u Srbiji, regionu i inostranstvu. Biće u Herceg Novom po drugi put prikazana 11. marta i ulaznice su pri kraju, s obzirom da smo ovo gostovanje najavili prije još 3 nedelje. I odmah otvaramo blagajnu, naravno, za sve dogovorene predstave. Pozorišni komad Veliki talas, rađen po tekstu Igora Madeja u režiji Nenada Gvozdenovića, također Zvezdara teatra, na programu je 19. marta. U komediji igraju Ljiljana Stjepanović, Tanja Bošković, Lana Adžić, Stevan Pjale, Pavle Pekić i Rade Marković. Veliki talas je produkcija impresarija i kolone, produkcijskih kuća nezavisne produkcije iz Beograda. U jednom periodu ova komedija je igrana na sceni Zvezdara teatra, to više nije slučaj, ali nova crnogorska turneja poslije davnašnje, negdje u godinama po premijeri ove predstave je također u martu. Povodom Svjetskog dana pozorišta u martu će biti odigrana i predstava Kuća po tekstu Nebojše Ilića, a u režiji Vojislava Brajovića. Predstavu koju igra Branimir Brstina, Nebojša Cile Ilić, Ivana Zečević, jedna drama u kojoj će se pronaći mnogi među nama i kojoj se također jako radujemo. Od danas se karte za sve 3 predstave mogu kupiti online, kazali su iz javne ustanove kulture Herceg Fest. Karate reprezentativac Crne Gore, član karate kluba Bijela Nemanja Mikulić, je na Balkanskom prvenstvu u Budvi za seniore u kategoriji do 75 kg osvojio zlatnu medalju i odbranio prošlogodišnju titulu. Mikulić se zlatom okitio i posljednjeg dana prvenstva u ekipnim borbama. Budva je ovog vikenda bila domaćin seniorskog balkanskog prvenstva u karateu, na kojem je nastupilo 313 takmičara. Crna Gora je prvenstvo završila sa 14 medalja. Odličan nastup imao i Novljanin Nemanja Mikulić, koji u kategoriji do 75 kg osvojio zlatnu medalju. U prvom krugu sam bio slobodan, čekao sam takmičara iz Turske, kojeg sam dobio dominantnim rezultatom 6-0. U drugom kolu sam radio protiv daleko iskusnijih takmičara iz Makedonije, znači radi se o momku koji ima više evropskih svjetskih takmičenja za seniore. Njega sam dobio rezultatom 1-0. U polufinalnom meču sam radio sa takmičarom Srbije, s kojim sam radio prošle godine već na Balkanskom, kojeg sam dobio sam ga i sada rezultatom 4-1, da bih u finalnom meču izdominirao rezultatom 10-1 protiv takmičara iz Makedonije koji isto ima evropske medalje. Najveći izazov mi je nekako ta publika,
zato što smo na domaćem terenu, nekako najviše mi je da se nabrukam, da prikažem sebe u najboljem izdanju, da li kako će drugi da misle što je, ali na kraju je sve ispalo kako treba. Išao sam bukvalno srčano do kraja i rezultat se ostvario kakav i treba da bude. Pokazao se gdje je moje mjesto. Muška ekipa u borbama također je osvojila najsjajnije odličje, a prvaci Balkana postali su Nemanja Mikulić, Nikola Malović, Dušan Bjelić, Lazar Jovović, Lazar Potpara, Nemanja Jovović i Nenad Dulović. Napravio se opet fantastičan rezultat, pokazao se u najboljem mogućem izdanju. Iste dvije osvojene medalje, znači u pojedinačnoj konkurenciji seniora do 75 kg i u konkurenciji ekipnoj osvojio se 2 zlatne medalje kao i prošle godine. Što se tiče ekipne konkurencije, sva 3 meča za redom sam radio prvu tablu koja meni najviše odgovara, gdje sam sve 3 pobjede donio uzastopno za našu državu. Crna Gora je šampionat završila sa 7 zlatnih medalja, 4 srebrne i 3 bronzane. Zlatne medalje osim muških timova u katama i borbama osvojili su Nemanja Jovović, Igor Dijanić, Vladimir Mijač i Balša Vojinović. Košarkaši Primorja nastavljaju sa dobrim igrama u prvoj košarkaškoj ligi. Novljani su na svom parketu u 17. kolu savladali Dečić rezultatom 95-85. Izabranici Pavla Roganovića upisali su 12. pobjedu u prvenstvu i trenutno zauzimaju 5. mjesto na tabeli. Mislim da smo mi u ovoj utakmici imali veću želju. Mi u posljednjih mjesec dana nismo ušli uopšte u košarku 5-5. Imali smo velike probleme s povredama, gripom. Na kraju smo imali i neke privatne probleme s kojima smo se jako teško nosili u trenažnom procesu i najiskrenije bio sam jako zabrinut prije utakmice zato što znam koliko je ekipa Dečića nezgodna, kvalitetna, atipična, ali momci su stvarno pokazali ogromnu želju, potrošili su se, čestitam im na tome i čestitam ekipi Dečića na super utakmici, želim im svako dobro u nastavku sezone. Dečić je u Herceg Novi došao nakon serije odličnih rezultata u prethodnom periodu. Oni su u posljednja 4 kola upisali 4 pobjede. Mi smo otvorili utakmicu onako dosta nervozno sa 7 brzih faulova u prvoj četvrtini i onda je bilo to teško vratiti. Vratili smo se u toku utakmice iz minusa od 11 poena na +5 i to nismo uspjeli da kažem da sačuvamo tu prednost, iako je to bilo rano. Mislim da ekipa Primorje ima širu klupu nego što ima moja ekipa, tako da čestitam na pobjedu i sljedeća utakmica nam ostaje da pripremimo protiv Danilograda i da se vratimo pobjedom. U ostalim utakmicama 18. kola postignuti su sljedeći rezultati. Lovćen Kotor 74-58, Jedinstvo Šušanj 106-64, Zeta Ibar 73-70, Sutjeska Podgorica 83-78 i Derbi Teodo 95-75. Vaterpolisti Jadrana ostvarili su pobjedu u 19. kolu regionalne lige. Oni su u Beogradu savladali Crvenu zvezdu rezultatom 21:4. Kako ističe Vladimir Gojković, njegova ekipa je lakše od očekivanog savladala Zvezdu, naročito posle teškog poraza u Eurokupu. Pa evo, prije svega čestitam našim igračima jer su imali pravi pristup. Sigurno nije bilo lako poslije poraza u Zagrebu, koji nas je i fizički, a i psihološki potrošio. Ušli su na pravi način utakmicu i već u prve 2 četvrtine smo riješili utakmicu. Imamo sad jedan period da se pripremimo za ono što nas čeka, da probamo da ostanemo na vrhu tabele. Ovom pobjedom Jadran je ostao u igri za osvajanje prvog mjesta na kraju ligaškog dijela, jer trenutno zajedno sa Novim Beogradom dijele prvo mjesto. Sjutra sunčano, povremeno će duvati umjeren, na jugoistoku ponegdje na udare i jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura vazduha od -7 do 6, najviša dnevna od 5 do 18 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana.
Pogledajmo još jednom vijesti dana. Herceg-Novsko odjeljenje suda za prekršaje u Budvi tokom prošle godine riješilo 1788 predmeta. Prema projektu Agencije za izgradnju i razvoj u naredna 2 dana asfaltiranje Željezničke i Dragomirske ulice u Zelenici. Od sutra u upotrebi digitalne parking karte. Odličan nastup Nemanje Mikulića na seniorskom karate prvenstvu Balkana u Budvi. Sjutra sunčano, vjetar sjeverni i sjeveroistočni. Uvaženi gledalci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Sportska sedmica koju je pripremio kolega Vasilije Matković. Ostanite uz program Radio Televizije Herceg Novi.